Nakon 3 decenije zatvara se izbjeglički kolektivni centar u Doboju. To već sada otvara pitanje namjene zgrade bivšeg doma penzionera. Da li će objekat biti vraćen penzionerima, predat na upravljanje gradu ili nekom trećem? Kogod da bude raspolagao zgradom imaće mnogo posla i finansijskih troškova za saniranje posljedica 30-godišnje nebrige. Milica Đurđević. Kada je sagrađen sada već daleke 1988. godine, dom penzionera u Doboju bio je građevina na ponos cijele regije i građen je za potrebe penzionera iz 9 gradova u regiji. Mogao je da primi 250 penzionera, a raspolagao je sa više od 6000 metara kvadratnih. Dobojlija Petar Lazić prisjeća se tog perioda i kaže da je dom u to vrijeme bio raj za penzionere. Ispred gdje su penzioneri fino sjedli, uživali. Onda sam čuo da su imali društveni život, da su imali kompletnu zdravstvenu zaštitu, da su bili veseli ljudi, zadovoljni, tako. Onda, što se tiče smještaja, bio veoma povoljan. Penzioner je dao 2/3 penzije, je dao za to, a ostatak je mirila PIO, država. Ta penzionerska idila kratko je trajala. Rat je iselio penzionere iz doma, a vrata za privremeni smještaj otvorio brojnim izbjeglicama sa Ozrena i drugih područja. Iako je to trebalo da bude prelazno rješenje, potrajalo je do danas. Ova godina ključna je za sve porodice trenutno smještene u domu. Trajan smještaj trebalo bi da dobiju u novo izgrađenoj zgradi za socijalno stanovanje u naselju Bare. Zgrada je završena sa 134 stambene jedinice u kojoj će biti smješteni svi naši korisnici iz doma penzionera, znači 92 obitelji sa 143 člana. Mi imamo još određenih obveza i mi i grad oko vanjskog uređenja. Ja sam uvjeren da ćemo mi do jeseni uspjeti završiti sve, ako uspijemo i prije, daj Bože, jer vidim da ima neki najava. Mjesec prije ili kasnije važno je da izbjeglice budu stambeno zbrinute, a dom penzionera iseljen. Godinama su to priželjkivali i penzioneri. Kažu da se sve odužilo, a njihovo brojno članstvo prinuđeno da ide u privatne domove i gerijatrije, pa čak u udaljene gradove, kako bi pod stare dane bili zbrinuti. Nama dolaze mnogi penzioneri ovdje, pa čak mogu vam reći da dolaze i njihova djeca, koji pitaju da li će svoj dom staviti u funkcionalno stanje. Prije svega, vidite na sceni imamo jednu veliku migraciju, uglavnom mladih ljudi koji odlaze, ovdje ostavljaju svoje roditelje stare, bolesne i oni su jako zainteresovani da ovdje u Doboju ima jedan ovakav objekat. Naša jedina želja, zahtjev i potreba jeste da se ovaj objekat dovede u funkcionalno stanje i da se opet stavi u namjenu kako je koristio prije rata. To je naša nasušna potreba penzionera, znači ne samo grada Doboj i cijele regije. Ranije je domom penzionera upravljao fond PIO. Trenutni vlasnik je vlada Srpske. Privremeno na korišćenje objekat je dat Ministarstvu za izbjeglice i raseljena lica, kasnije Republičkom sekretarijatu za raseljena lica i migracije. To je ipak ostavljeno još uvijek da se vlada i grad Doboj dogovore i mislim da to u ovom periodu trebamo vrlo brzo i uraditi, koja će biti točno namjena. Bilo je različitih prijedloga, jedan od onih je bio da se vrati penzionerima, jedan potencijalni je bio studentski dom. Bilo je različitih prijedloga, ali međutim to grad Doboj treba dati svoje prijedloge i vlada Republike Srpske stati iza toga da se taj prostor koji je vrlo reprezentativan na reprezentativnom mjestu u gradu Doboju što bolje u budućnosti koristi. Pa naravno vlada kao nosilac ili zastupnik Republike Srpske, a je riječ o imovini Republike Srpske, može odlučiti kako smatra da je najsvrshodnije. Međutim, bilo bi grijeh da penzionere u toj Dobojskoj regiji ostavimo bez doma penzionera. Trebalo biti vraćeno na raspolaganje i upravljanje Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. A prethodno bi trebalo da vlada zajedno sa onim koji su koristili dom sve ovo vrijeme i pod kojim uslovima je izvršena devastacija doma, da obezbedi sredstva da se taj dom sanira. Sanacija doma penzionera možda je i veći problem od njegove dodjele na upravljanje. Dom je u lošem stanju, zgrada nije održavana, prvi spratovi su pretrpjeli i poplavu. Šteta od dugogodišnje nebrige tek će da se zbraja. Pa evo vidite kakva je zgrada i najviše nas drogeraši uništavaju. Radijatore po 5-6 skidaju i stakla porazbijaše i svašta, nema šta ne radi. Svašta razbijaju, galame, do se negdje podrum zavlače, obijaju neke
metal neki nosi. Ne može stvarno nemoguće biti, ali kuda idim sad? Ko bi u ovom momentu mogao da uloži ogroman novac i dovede dom u stanje za korištenje, teško je reći. Penzioneri kažu nije nemoguće. Što se tiče penzionera, nas ne interesuje kome će ovaj objekat da pripati. Ja bih volio da ga vlada da na raspolaganje lokalnoj zajednici. Da lokalna zajednica nađe investitora, izvođača koji će ovaj objekat uzeti, ne ga kupi ako treba za 1 marku. Samo da ga renoviraju, ali pod uslovom da ga stave u stanje, odnosno da ima svoju funkciju kako ima prije rata. Znači ima načina to da se riješi, pa onda imaju i međunarodne organizacije koje bi sigurno pomogle i donacije ovakve stvari i uvijek su do sad i pomagali. Tako da nije neizvodljivo i nije to nikako sad opravdanje, izgovor, šta ćemo mi sad sa tim domom. Može se on srediti, može se sigurno naći sredstva da se dovede u takvo stanje. O vraćanju zgrade namjeni razmišlja i gradska uprava. Ključno je, kažu, da se to što prije uradi i da se obezbijedi novac, a konačna namjena objekta bit će stvar dogovora. Ono što je potrebno da zajedno sa ministarstvom nađemo najbolje rješenja, a svakako da su značajna sredstva potrebna da se dom penzionera adaptira i vrati, da kažem, u normalne uslove kako bi se mogao koristiti u nekoj perspektivi. Da li ćemo tražiti ili strateškog partnera koji bi kroz javno-privatno partnerstvo adaptirao taj objekat i naravno napravili dom penzionera u onom, da kažem, ruhu koji je bio u najmanju ruku prije rata. Nije odbačena ni ideja da se zgrada doma adaptira u studentski dom. Doboj sa nekoliko fakulteta ima tu potrebu, ali ne i kapacitete. Mi imamo, znači, završetak nove bolnice u Doboju gdje objekti stare bolnice po meni možda su adekvatniji i u ovom momentu da napravimo varijantu gerijatrijskog penzionerskog doma u kompleksu sadašnje bolnice. To je nešto što opet nećemo mi donositi odluku bez predstavnika penzionera i ono što bude njihova želja ili što bude njihova ideja ili prijedlog, naravno da ćemo podržati i zajednički ići u tom pravcu da u što kraćem roku riješimo i taj objekat i da ga damo u upotrebu, namjenu, da li penzionerima ili studentima u ovoj varijanti. Namjena ostalih domova u Srpskoj odavno je riješena. Domovi penzionera u Banja Luci, Prijedoru i Trebinju funkcionišu kao pravna lica. Do 2005. i Trebinski dom penzionera bio je smještaj za izbjegla i raseljena lica. Sada se ovdje traži mjesto više. Klima, dobar smještaj, stručni kadrovi i briga o staroj populaciji privlači penzionere ne samo iz Istočne Hercegovine, već i iz Federacije BiH, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. 690 maraka ja plaćam. 690? Ja. Jeste li zadovoljni uslugom? Ma kako ne? Jesu 3 obroka, spavanje u sobi 2, a ima i soba posebna ko će sam do 1000 i nešto maraka košta. Najveći naš prihod je upravo od sredstava koji uplaćuju naši korisnici, odnosno njihovi srodnici, zapravo nadležne institucije koje se brinu o zdravlju i staranju svojih sugrađana, kažem, kako iz Trebinja, tako i iz opština koje nas okružuju, odnosno Republika odakle dolaze naši korisnici i naravno uz sredstva koja nam, obzirom da je Vlada Republike Srpske, odnosno Resorno ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite su naši osnivači, kroz sredstva koje dobijamo od Vlade Republike Srpske i naravno od grada Trebinja, jer evo kažem, tu smo također korisnici budžetskih sredstava koje grad Trebinja raspodjeljuje prema svojim korisnicima. Takvu budućnost doma priželjkuju i dobojski penzioneri. Želja im je da dobiju svoj kutak kakav zaslužuju, u kome bi spokojno proveli starost. Bitno je, kažu, da se zgrada sanira i riješi njena namjena. Uvjereni su da sa oko 32.000 penzionera u regiji, od čega ih samo u Doboju ima oko 11.000, opstanak doma ne bi bio doveden u pitanje.